Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik, ovo su vijesti dana. Nakon 8 sastanaka predstavnika stare većine iz DF-a kazali da je postignut dogovor o formiranju nove vlade, te da je mandatar Miodrag Lekić. URA prijedlogu dala verbalnu podršku, ali bez potpisa. Čeka se šta će reći predsjednik. Ne očekujem da bi se predsjednik države upuštao u avanture da osporava ono što su bazični principi demokratije. Velika Britanija ispraća kraljicu Elizabetu II. Na sahrani više od 2000 gostiju, među kojima nekoliko stotina šefova država. Ministar pravde u tehničkom mandatu Marko Kovač pozvao poslanike da na jutrašnjoj sjednici izaberu članove sudskog savjeta kako bi se deblokiralo pravosuđe. Osvrnuo se i na blokadu Ustavnog suda. U tom smislu bilo kakvo opuštanje u izborni proces bez izbora sudija Ustavnog suda, mislim da ne bi imalo smisla. U nekadašnjoj fabrici namještaja Javorak u Nikšiću uništeno preko 2 tone narkotika. Tržišna vrijednost 4 miliona eura. Ovo je jedan nastavak kontinuirane borbe protiv organizovanog kriminala. Sve čestitke službama bezbjednosti, samo tako da nastave. Sjutra sunčano do 25 stepeni. Nakon nekoliko dana neizvjesnosti, stara parlamentarna većina sastala se ponovo u punom sastavu i postigla saglasnost da Miodrag Lekić bude mandatar 44. vlade Crne Gore. Lider DF Andrija Mandić o dogovoru je pisano obavijestio predsjednika Đukanovića, koji je sada na potezu i kazao da očekuje da će postupiti isto kao u slučaju izbora prethodne vlade. I Lekić ne očekuje da Đukanović neće ispoštovati volju većine, uprkos tome što URA, osim verbalne podrške, nije stavila potpise na dokument. Demokrate poručuju da je na ovakav način Đukanoviću ostavljen manevarski prostor. Sastanak je pratio Aleksandar Babić. Formiranje 44. vlade koju će voditi Miodrag Lekić dogovoreno je po principu da URI, SNP-u i eventualno manjinskim partijama pripadne 10 ministarstava, a isti broj resora dobit će zajedno Demokratski front i Demokrate, kazao je jedan od lidera fronta Andrija Mandić. Iza svega stoji, dodaje, 41 poslanik. Svi smo mu danas dali podršku i svi smo se dogovorili da obavijestimo i predsjednika Crne Gore, što koristimo i ovu priliku putem konferencije za štampu, da da mandat gospodinu Lekiću. A ako ima nekih nesporazuma i ako neko procjenjuje da je danas zadnji dan, kao što tumači većina pravnika u Crnoj Gori, mi očekujemo do ponoći da budemo obaviješteni da je novi mandatar Miodrag Lekić. Nije međutim došlo do dogovora da 41 poslanik stavi potpis iza zahtjeva da Lekić bude premijer. Predsjedništvo URE nije dalo saglasnost poslanicima te partije da potpišu taj dokument. Imajući u vidu da su kolege iz Demokratskog fronta i Demokrata, odnosno da nisu dostavile pisanu ponudu o kojoj smo mi pričali u prethodnim danima, a imajući u vidu i sva negativna iskustva koja su pratila formiranje 42. vlade, predsjedništvo građanskog pokreta URA nije dalo saglasnost da poslanici ove partije potpisuju bilo kakav dokument, odnosno sporazum, koji ne podrazumijeva kompletan dogovor, cijeneći ranije iskazan princip svih partija da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. Demokrate poručuju da je na ovaj način pružen određeni manevarski prostor predsjedniku države Milu Đukanoviću. Moram da konstatujem da oni koji imaju te stavove preuzimaju odgovornost za eventualni ulazak u cajtnot. Znači, današnji dan je, kao što sam rekao, zadnji dan roka, ali i za odluku gospodina Đukanovića u slučaju da se ogluši na ovu našu javnu i verbalnu manifestaciju da postoji 41 poslanik koji gospodina Lekića podržava. Ukoliko Đukanović odluči nešto drugo, kolege koje su danas zauzeli ovaj stav moraju preuzeti odgovornost za takav ishod događaja, jer mi neće. Ranije se nisu davali mandati na osnovu potpisa koje neko donese. Ono što najbitnije jeste da je ovdje iskazana saglasnost i spremnost 41 poslanika, dakle te proste većine, da gospodin Lekić bude mandatar. Vjerujem da na osnovu toga predsjednik Đukanović i treba da postupi.
Potpisali se nisu ni poslanici SNP-a, iako su, tvrdi njihov lider Vladimir Joković, bili spremni to da urade. SNP je rekao sve što treba i sve što je uradio Demokratski front i druge partije. SNP je ovog trenutka spreman da učini. Bez izuzetka. I to je rečeno i više ništa mimo to nemam. Sve ostalo što se pričalo je potpuno neistina. Kandidat za mandatara Miodrag Lekić vjeruje, kaže, da će Đukanović uvažiti odluku većine i pored toga što potpisa nema. Ono što mogu reći to je da se radi o elementarnim pojmovima demokratije i ustavnih principa, tako da ne očekujem da bi se predsjednik države upuštao u avanture da osporava ono što su bazični principi demokratije. Lekić je kazao da je njegov izbor velika čast koju nije mogao da odbije. Ovo mjesto po nekim kriterijumima, vrlo ozbiljnim kriterijumima, nije pripadalo meni nego drugima u smislu njihove snage u parlamentu. I zato još jednom se zahvaljujem da su istakli širinu. Dakle, demantovana je ona priča o egoizmu stranaka i u tom smislu izražavam zahvalnost i pokušat ću da ozbiljnošću odgovorim ne naravno kolegama, ali i njima, nego građanima Crne Gore. Nakon sastanka, lider Prave Marko Milačić kazao je da Đukanović mora, ukoliko poštuje Ustav, dati mandat Lekiću, dok je Goran Danilović iz Ujedinjene Crne Gore poručio da žali što dogovor nije postignut nekoliko dana ranije. Sistrčak, danas moj. Ko? Nakon poruka lidera partija stare većine oglasio se i premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović. Ne postoji mogućnost da se utiče na vanjsku politiku Crne Gore jer je moja partija jasno izrazila da ćemo imati kontrolni paket u novoj vladi i 100% ćemo zaštititi bezbjednosti sektor i crnogorsku vanjsku politiku, poručuje Abazović u intervju za Atlantski savez u Sjedinjenim Američkim Državama, a osvrćući se na, kako je rekao, deklarisanje u podršku formiranju nove vlade. On je ocijenio i da nema nikakve zabrinutosti što se tiče nove vlade. Nešto kasnije govorit ćemo o domaćim temama. A Velika Britanija danas se oprašta od kraljice Elizabete II. Posljednjem ispraćaju prisustvovalo je više od 500 zvaničnika iz cijeloga svijeta. To je bila prva državna sahrana od smrti premijera Winstona Churchilla 1965. godine. Mjere obezbjeđenja bile su izazovnije u odnosu na one 2012. godine tokom održavanja olimpijskih igara. U Londonu je novinar N1 Zagreb Igor Bobić koji nas izvještava o detaljima. U Londonu je održan pogreb kraljice Elizabete II. Najdugovječnije britanske vladarice. Ceremonija je održana u Westminsterskoj opatiji i trajala je oko sat vremena, završila himnom i dvominutnom šutnjom. Na samoj ceremoniji mnoštvo uzvanika, njih više od 2000, a među njima i više od 100 predsjednika država i vlada, kao i predstavnika 20 kraljevskih kuća iz Europe i svijeta koji su bili u čvrstoj vezi s britanskom monarhijom. U procesiji je kraljičin lijes iznijet ovdje i pored Buckinghamske palače, išao sve do Windsora, dvorca kojeg je nazivala svojim drugim domom. Ondje je u kapeli održana još jedna ceremonija, a u večernjim satima trebala bi biti pokopana samo u krugu svoje obitelji u kapelici Đorđa VI, svoga oca. Kraljica je naglašavala u razgovorima sa kanterburijskim nadbiskupom kako čvrsto vjeruje da će nakon što ode s ovoga svijeta sresti svoju majku, oca i sestru s kojima će biti, dakle, i pokopana, a bit će preneseno u tu kapelicu i tijelo njezina muža s kojim je bila u braku više od 73 godine, princa Filipa, koji je umro prošle godine. U London su sve došli pratiti ljudi iz cijeloga svijeta, iz cijele Velike Britanije, dodatnih milijun na onoliko koliko ih živi i radi. U Londonu ukupno se očekivalo oko 2 milijuna ljudi oko same rute povorke, a računalo se da bi sam pogreb na televiziji gledalo više od 4 milijarde ljudi. Bio je to veliki sigurnosni izazov i zbog broja ljudi, ali naravno i zbog prije spomenutih državnih dužnosnika, pa je o sigurnosti brinulo čak 10.000 policajaca, što je do sada nezabilježeno u britanskoj povijesti, no kako za sada nema vijesti o nekim incidentima, čini se da je sve završilo prema planu. Iz Londona, Igor Bobić.
Crna Gora se sa dubokim poštovanjem oprašta od kraljice Elizabete II. Napisao je to na Twitteru predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. Hrabrost i posvećenost kojom je služila svoju zemlju i narod ostaju primjer istinskog liderstva u svijetu, naveo je Đukanović na Twitteru. Vraćamo se domaćim temama. U nekadašnjoj fabrici namještaja Javorak u Nikšiću uništeno je preko 2 tone narkotika, čija je tržišna vrijednost 4 miliona eura. Kako izjavio ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić, ta akcija najbolje govori o posvećenosti MUP-a i drugih nadležnih institucija borbi protiv trgovine drogom. Prema Adžićevim riječima, Crna Gora u kontinuitetu bilježi rezultate u borbi protiv krijumčarenja narkotika, što prepoznaju međunarodni partneri. Uništavanju droge u Nikšiću prisustvovali su između ostalog ministar bez portfelja Zoran Miljanić i direktor Agencije za zaštitu životne sredine Milan Gazdić. Ovo je značajan dan za službe bezbjednosti u Crnoj Gori, značajan dan za službe koje se bave zaštitom građana, zaštitom zdravlja građana, dakle dan u kojem je uništeno preko 2 tone nedozvoljenih supstanci opojnih droga, među njima najviše marihuane, ali moramo reći da ima tu i značajne količine ekstazija, kokaina, LSD-a i drugih nedozvoljenih supstanci koje utiču na zdravlje građana i koje izazivaju velike posljedice kod svih onih koji ih konzumiraju. Ovo je jedan nastavak kontinuirane borbe protiv organizovanog kriminala. Ovo je samo početak. Najavljujemo već u narednom periodu uništenje značajnih količina sličnih nedozvoljenih sredstava. Ovim će biti olakšano pogotovo sudovima gdje se skladište opojne droge, nažalost, jer još uvijek nemamo ovaj adekvatan prostor koji država u buduće mora obezbijediti da bi ovakva sredstva bila na jednom mjestu, da bi oslobodili sudove, pogotovo viši sud. Sve čestitke službama bezbjednosti, samo tako da nastave. Uoči sutrašnje sjednice parlamenta, na kojoj će se birati članovi sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika, ministar pravde u tehničkom mandatu Marko Kovač pozvao je poslanike da izglasaju članove savjeta kako bi se išlo u pravcu deblokade pravosuđa. U razgovoru za novo ministar se osvrnuo i na funkcionalnost Ustavnog suda. Ukoliko se, kaže, ne izaberu sudije, održavanje izbora u oktobru ne bi imalo smisla. Sa njim je razgovarala naša Ivana Drobnjak. Nakon što sredinom avgusta poslanici nijesu izabrali članove sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika, sjutra je pred parlamentom nova šansa. U razgovoru za Novu M, ministar pravde u tehničkom mandatu Marko Kovač poziva poslanike na izbor članova savjeta kako bi se konačno išlo u pravcu deblokade pravosuđa. Još jednom pozivamo na ozbiljnost, na shvatanje značaja ovog pitanja i pozivamo da se sutra izaberu članovi sudskog savjeta kako bi na pravi način i u tom smislu ispunili svoje obaveze iz pristupnih pregovora. Na kraju krajeva nije samo to pitanje, to je pitanje legitimiteta članova sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika, imajući u vidu situaciju da je već 4 godine određeni članovi sudskog savjeta već su VD statusu faktički. No, pored sudskog savjeta, upitno je funkcionisanje i Ustavnog suda, koji trenutno nema kvorum. Slijede lokalni izbori koji su zakazani za 23. oktobar. Ukoliko se procedura izbora sudija ne završi do tada, održavanje izbora, prema mišljenju Kovača, ne bi imalo smisla. Teoretski bi se i formalno mogli održati, ali pitanje je kako bi se oni okončali u slučaju da postupak izbora završi sa nekom žalbom. Dakle, da li bi se mogli proglasiti konačni rezultat izbora? U tom smislu, bilo kakvo upuštanje u izborni proces bez izbora sudija Ustavnog suda, mislim da ne bi imalo smisla i da bi vodilo nekom upitnom stanju koje bi ne znam čemu bi to na kraju vodilo i kakav bi u suštini politički moment dobili na kraju ukoliko uđemo u sami proces izborni, a bez izbora sudija Ustavnog suda.
Nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću proslijeđen je Evropskoj komisiji. Ministar očekuje uskoro pozitivni odgovor iz Brisela, ali i da će se ovaj zakon naći u skupštinskoj proceduri krajem narednog mjeseca. Kovač je komentarisao i ko bi trebalo najviše da se plaši usvajanja ovog zakona. Ovog zakona treba da se plaše oni koji su nezakonito sticali imovinu. Dakle, niko drugi zakon ne treba posmatrati kao neki bič prema bilo kome, kao neko sredstvo odmazde. Naprotiv, ovo je samo jedno normativno rješenje koje će poduprijeti, koje će poboljšati, dakle, legislativni okvir u cilju jače borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije i povraćaju nezakonito oduzetih imovinskih sredstava od strane prevashodno organizovanih kriminalnih grupa i novca, dakle, koji se akumulirao tokom njihovog djelovanja. Iako su više puta iz Brisela u prethodne dvije godine stizale kritike na račun našeg evropskog puta, ministar Kovač kaže da je ipak zadovoljan postignutim rezultatima, naročito u oblasti korupcije i organizovanog kriminala. Ja mislim da smo mi u proteklom periodu imali prilično zavidne rezultate u pravcu borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije, a da smo mi kao Ministarstvo pravde u ovih 4,5 mjeseca uradili veoma bitne i ključne zakonske tekstove, i to Zakon o sudskom savjetu, krivični zakoni koji su završeni, koji će biti ovih dana poslati Europskoj komisiji, da smo završili i Zakon o oduzimanju imovinske koristi koji smo prethodno pomenuli, a da je u završnoj fazi i da će kroz narednih 15 dana biti gotov i zakonik o krivičnom postupku. Dakle, to su sve ključni i sistemski zakoni na planu napređivanja zakonodavnog i normativnog okvira. Ministar se osvrnuo i na prebukiranost pojedinih zatvorskih jedinica, posebno istražnog zatvora u Spužu. Očekuje i da će se ovaj problem riješiti u naredne dvije godine. Mi sada istražnom zatvoru na koji se prevashodno odnosi ovaj problem imamo negdje oko 420 pritvorenika. U drugim odjeljenjima nemamo problema prebukiranosti, ali imamo u tim u istražnom zatvoru, i to smo prevazišli na način da je rukovodstvo istražnog zatvora, to jest UX-a, preusmjerilo jedan dio pritvorenika u drugu organizacionu cjelinu. Dakle, to je privremeno rješenje. A što se tiče izgradnje novih objekata, u planu su 4 objekta koja će se početi, nadam se, raditi u decembru mjesecu. Izgradnja novog zatvora za sjevernu regiju zbog tehničkih stvari je u zastoju, ali su preduzeti određeni koraci kako bi se i taj problem riješio, zaključio je Kovač. Nastavljeno je saslušavanje kandidata za sudiju Ustavnog suda, a pred Ustavnim odborom danas su se našli Jovan Kojičić i Branislav Radulović. Odgovarajući na pitanje poslanika, poručili su da bi kompletan Ustavni sud trebalo da bude imperativ, ali i da kogod bude izabran na sudijske funkcije, ništa neće promijeniti dok se ne promijene uslovi u društvu. Tok sjednice je pratila Milica Delibašić. Ustavni odbor nastavio je sa saslušanjima kandidata za sudije Ustavnog suda. Saslušani su Jovan Kojičić i Branislav Radulović. Poslanik Andrija Popović kazao je da misli da će zbog političkih okolnosti i interesa nove sudije teško biti izabrane. Da se kandiduju Sveti Petar Cetinski, Njegoš, Valtazar Bogišić, teško naš prvi ministar pravde Valtazar Bogišić, teško da bi mogli biti izabrani. Pitao je Popović kandidata Kojičića da li se mogu održati izbori zakazani za oktobar, s obzirom na to da je Ustavni sud u blokadi. Apsolutno će biti uskraćena jedna komponenta zaštitnog mehanizma. Znači, jer kad se iscrpe svi ovi prethodni, sve prethodne mogućnosti prema izbornim komisijama, žalbama, prigovorima i tako dalje, onda je posljednja instanca Ustavni sud. Ta komponenta će biti isključena ako se dese. Sa druge strane, ljudi mogu pred sudovima, mogu tražiti, ne znam, naknadu štete za povredu suvereniteta, u tom smislu pa da država plati štetu, jer
tu je odgovornost zaista na vama kao poslanicima da država plati štetu jer je uskratila prava građana. Kada je riječ o zetskim zakonima, kazao je da smatra da prekrajanje i stvaranje takvih zakona u toku izbornog procesa povređuje ustav i prava ljudi, te da za to ne bi dao svoj glas. Mi zaista bogove možemo dovesti za sudije Ustavnog suda i oni mogu sve sjajno da rade, ali se ništa neće desiti. To sam govorio i kad je na tim skupovima, na primjer, povodom zdravlja. Možete, na primjer, doktorima povećati plate sad po 10.000, ali mi suštinu kvalitete zdravstvene usluge neće biti ništa bolja dok uslove uopšte u društvu, da ta cirkulacija, jer je to zakon korelacije. Kandidat Branislav Radulović kazao je da je za njega imperativ kompetentan i kompletan Ustavni sud, te da bi trebalo da podignu nivo transparentnosti. Brod institucionalni odista jeste vrlo opasno se nagnuo, bez obzira iz koje sfere dolazili i posmatrali, da li ste iz društvene, civilne, političke, koje god političkog pola. Dakle, ugroženo je osnovno ustavno pravo, pravo na legitiman izbor legitimnih organa. Je li tako? I u tom pogledu, ako cijenite biti kapetan, mislim da ne smijete napustiti brod, morate ostati do kraja, dati svoj doprinos i ovaj čin shvatite kao moj doprinos da zaista izađemo iz institucionalne krize i u konačnom. Jedna vrlo važna stvar koja stoji jeste i osnovni princip. Ako nešto kreneš, onda to i završi. Na javni poziv od 1. avgusta za izbor 4 sudija Ustavnog suda prijavilo se 19 kandidata, a ova institucija nefunkcionalna je od 13. septembra kada je sudija Miodrag Iličković otišao u starosnu penziju. Akcija za ljudska prava pozvala je Ustavni odbor da hitno sprovede intervjue i Skupštini predloži kandidate za sudije Ustavnog suda, o kojima bi se glasalo već na sjednici 1. redovnog zasjedanja 3. oktobra. Iste NVO ukazuju da prekid u radu Ustavnog suda zbog nedostatka kvoruma onemogućava zaštitu izbornih i drugih ljudskih prava. Iskra podsjećaju da je zaključno sa današnjim danom saslušano samo 6 kandidata od ukupno 19 koji ispunjavaju uslove za sudije Ustavnog suda. Nakon politike ekonomija, turistička sezona je bila veoma uspješna, ocijenio je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović i dodao da posebno raduje značajno povećanje turističkog prometa u sjevernim opštinama. U svim vidovima smještaja od januara do jula boravilo je 1,14 miliona turista, što je 44,7% više u odnosu na isti prošlogodišnji period, rekao je Đurović na drugom sastanku Skupštinskog odbora za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje održanom u Kolašinu. On je naveo da imamo više od 86% realizacije turističkog prometa iz 2019. kada se govori o broju turista i 87% kada je riječ o broju noćenja. Pokret Preokret podnio je listu za učešće na izborima u Podgorici i time, kako je kazao jedan od pokretača pokreta Srđan Perić, kao prva lista koja podnosi dokumentaciju izvršio javni pritisak da se lokalni izbori zaista i održe 23. oktobra. Kada je riječ o samom nastupu Preokreta na lokalnim izborima u Podgorici, a kasnije ćemo govoriti i o Danilogradu, na principijelnoj i na konkretnoj ravni ono što Preokret nudi je suštinska rekonfiguracija političke scene na način da vratimo moć građaninu sa jedne strane i da vratimo odgovornost u politiku. Vraćanje odgovornosti građaninu je da vlast mora biti kontrolisana, da građanin mora imati pravo na inicijativu i da se njegov vlast mora čuti. Sa druge strane, svaka vlast mora davati kontrolisane indikatore uspješnosti u određenom periodu. Vijest iz regiona. Dok u Crnoj Gori u ponoć ističe rok do kojeg bi predsjednik države Milo Đukanović trebalo da predloži mandatara za sastav vlade, mandatarka za sastav vlade u Srbiji Ana Brnabić ni nakon 6 mjeseci od izbora nije saopštila ko će sjediti u vladi Srbije. Ono što je za sada poznato jeste da je SPS potvrdio ulazak u vlast. Detalji u prilogu koleginice Sajn 1 Beograd, Žakline Totalović. Osim što su na zgradi vlade ugašena dekorativna svetla radi štednje, ništa drugo građani Srbije još ne znaju o novom kabinetu Ane Brnabić. 6 mjeseci Srbija je bez vlade. Ministri su u tehničkom mandatu od kada su izbori raspisani, a svi zadavani rokovi preskočeni.
Očekujem da nova vlada Srbije bude formirana do kraja jula meseca. Od sredine avgusta je za očekivati formiranje vlade. Za desetak dana, 12 dana. Tako da li će biti dan ili sedam ranije ili kasnije? Rok je početkom novembra, pa ko bi uopšte žurio? Socijalisti su prelomili danas kao da je bilo neizvesno. U vladu će ući. Pitanje dinamike formiranja vlade jeste pitanje za najveću političku stranku. Nisam ni verovao da će tako brzo doći do formiranja vlade. Kako se razgovara o podeli resora ostaje tajna za građane Srbije, ali i ko sa kim pregovara i da li je u te pregovore uključena mandatarka za sastav nove vlade. Da vam kažem, ni razgovori sa koalicijnim partnerima ili potencijalnim koalicijnim partnerima nisu laki. Sa mandatarkom znači niste imali nikakav kontakt? Ne. Lider socijalista objašnjava da nije bilo ni razgovora o personalnim rešenjima i tome šta bi osim toga što će biti potpredsednik vlade i što će zameniti Nebojšu Stefanovića u koordinisanju službi bezbednosti, biti još. Ali možda je danas podsvest progovorila. A to da li šta ću ja da budem, ne znam. U politici nema subjektiviteta, subjektivnosti. Nije poznato ni koliko resora bi mogla da ima nova vlada i da li će se na njima štedeti ili će se zadovoljavati partijske želje. Imamo neke ideje kako bi vlada mogla da bude još efikasnija, kako bi možda neki resori mogli da se podele ili ne, ali vidjet će se svakako mnogo pre roka koji je predviđen Ustavom. Kako kaže mandatarka, svoj treći ekspoze najbrže će napisati. Ono što je sigurno jeste da staro društvo ipak ostaje na okupu. Žaklina Tatalović, N1, Beograd. Devet miliona ljudi trebalo bi da se evakuiše iz svojih domova, pošto je Japan pogođen jednim od najgorih tajfuna koje je zemlja ikada vidjela. U super tajfunu Nanmadol stradala je jedna osoba, a skoro 70 ih je povrijeđeno. Desetine hiljada ljudi provelo je nedjelju večer u skloništima za hitne slučajeve, a skoro 350 hiljada domova je bez struje. Saobraćaj i poslovanje su poremećeni, a zemlja je spremna za velike poplave i klizišta. Usluge brzih voza, trajekti i stotine letova su otkazani. Mnoge prodavnice i druga preduzeća su zatvorena, a džakovi sa pijeskom su postavljeni da bi se zaštitila imovina. Domaće teme. Jedna osoba je preminula od posljedice koronavirusa. Otkrivena su još 123 slučaja. Oporavilo se 96 pacijenata, pa je ukupno aktivno 1124 slučaja. U okviru Evropske nedjelje mobilnosti, koja se održava pod motom Bolje veze, održana je panel diskusije o održivi i pametni modeli javnog transporta pod pokroviteljstvom glavnog grada i NVO biciklo.me. Nedostatak fizičke aktivnosti, sve više korišćenje automobila na području glavnog grada, problemi su sa kojima se svakodnevno suočavamo, istakli su iz NVO biciklo.me. Zbog toga je, kažu, neophodno mijenjati stare navike, a sve u cilju zdrave životne sredine, kao i zdravih stilova života, poručili su sa panela koji je pratila Željka Mirković. Ovako izgleda svakodnevica na podgoričkim ulicama. Iako je aktivno kretanje vrlo bitno za fizičko zdravlje, to je upravo ono što nam nedostaje. Tako nerijetko brzi hod i bicikl zamjene automobili, a neznanje sa znanje. 25 minuta brzog hoda može vam produžiti život za 7 do 16 godina. Dakle, ako svaki dan se krećete i hodate brzo, živit ćete duže. To je pokazalo jedno istraživanje koje je rađeno u inostranstvu. Zatim, ljudi koji idu biciklom na posao uzimaju bolovanje u prosjeku 1,3 dana manje u odnosu na ljude koji idu automobilom na posao. Iz nevladine organizacije biciklo.me kažu da istraživanje koje su sproveli govori da sa biciklom sa bilo koje lokacije u Podgorici do odredišta možemo stići za 20 minuta. Ipak, preveliki broj vozila na ulicama govori da nismo prihvatili dvotočkaše na pravi način. Preko 70% ljudi koristi automobil za prevoz. Dakle, u gradu 70% ljudi ide autom i izvršava svoje potrebe, dnevne potrebe automobila.
S druge strane, javnim prevozom ide svega 5 do 6% ljudi, a biciklom oko 1%. Dakle, to je prosto nešto na čemu kao grad treba da radimo. Ako je na nivou čitave Crne Gore broj vozila oko 200.000, slobodno mogu reći da na teritoriji glavnog grada ima 100.000 vozila. Možete da se krećete u okviru Podgorice dosta lako. Otišao sam u delegaciju Evropske unije i bilo mi je potrebno 5 minuta da dođem ovdje. I stigao za 5 minuta pješke, tako da je to divna stvar u Podgorici. A u saobraćajnim gužvama ni biciklisti nisu pošteđeni nezgoda na putu. Prvih 8 mjeseci 12 biciklista je učestvovalo u saobraćajnim nezgodama, dvoje zadobilo teške telesne povrede, a troje lake telesne povrede. Podaci Monsata ukazuju da je u Podgorici za 7 godina broj automobila porastao za 20.000, iako je glavni grad donio plan održive mobilnosti koji pokušava da mijenja stvari na bolje. Na redu je sport, a sa nama u studiju je kolega Uroš Radulović. Uroše, počelo je okupljanje naših najboljih fudbalera. Jeste, Jelena, sutra će naš tim biti kompletan. Poslije dužeg vremena Crna Gora ima šansu da ostvari nešto veliko, a to je prvo mjesto u B Ligi nacija. Posljednja dva duela su ključna, u petak protiv Bosne i Hercegovine u Zenici, a 3 dana kasnije rival u Podgorici je Finska. Selektor Miodrag Radulović ima razloga za optimizam. Nakon 7 osvojenih bodova u junu, atmosferu je malo poremetila povreda Stefana Savića, ali spreman će biti kapiten Stevan Jovetić. Nakon junskih utakmica u Ligi nacija, sa velikim samopouzdanjem i optimizmom, naši najbolji fudbaleri počeli su pripreme za septembarski ciklus i mečeve odluke. U petak gostovanje Bosni i Hercegovini u Zenici, zatim 3 dana kasnije duel sa Finskom kod kuće. Izabranici Miodraga Radulovića imaju šansu da osvoje prvo mjesto u grupi 3 Lige B i da se plasiraju u A Ligu nacija, pa bi pobjeda na Bilinom polju otvorila sva vrata, ali ni remi ne bi bio loš rezultat. Nama je sada imperativ da ponovimo onu igru, ono zalaganje, onaj odnos koji nas je krasio u junu. Ja sam siguran da ova grupa igrača to može da ispuni, a ako to ponovimo one igre, onaj kvalitet i opet kažem, onaj pristup prema dresu i grbu za koji nosimo, siguran sam da rezultat neće izostati. Igraju dvije ekipe koje su postigle najviše golova, po 6 i mi i Bosanci, tako da ovo je 4. utakmica, ako se ne varam, 3 su završene neriješeno, mislim da ova ne može se završiti neriješeno, tako da ćemo mi ići da odigramo, da iskoristimo potencijal napadački koji imamo. Kažem opet, siguran sam da ćemo ponoviti ono što smo pokazali u junu. Kada je riječ o našem timu, većinom su standardni igrači, ali na pomoć Stefana Savića Crveni, nažalost, ni u ovim utakmicama neće moći da računaju. Ostali smo bez Savića, definitivno juče. Tinjala je nada do juče da će biti sa nama, ali tu je oporavljeni Jovetić. Vidjet ćemo koliko će on moći da nam pomogne, ali svakako će moći da nam pomogne. U toku dana ćemo se kompletirati i onda ćemo znati još igrači igrali za vikend ko će biti potpuno spreman, a trebaju nam 100% zdravi igrači za prvu i za drugu utakmicu, međutim sad je sav fokus na Bosni. Duel u Zenici igra se u petak od 20:45. Sergio Scariolo i njegovi učenici održali su Francuskoj čas košarke u finalu Eurobasketa za 4. dragulj u kruni vladara starog kontinenta. Španija je sasvim zasluženo prvak Evrope, briljirala je po taktovima braće Hernan Gomez kao i Lorenza Brauna. Vili Hernan Gomez je MVP, a izabrana je i idealna petorka turnira. Doktorat Sergio Scariola prenijet na parket 41. prvenstva Evrope i 4. titula za istoriju jedne od najmoćnijih košarkaških sila na svijetu, koja je još jednom pokazala da je tim iznad svega, a njihov sistem neuništiv. Niko ih nije vidio na krovu Evrope, bez braće Gasol, bez Ljulja, Rubija, Mirotića, Rodrigueza i Bake, došli su tiho, a odnijeli cijelu slavu. Ovo je rezultat koji nismo očekivali. Ušli smo u turnir kao 8. kandidat za zlato po zvaničnim predviđanjima. Mi smo ušli u turnir bez MVP igrača, NBA superzvijezda, All-Star igrača. Mnogo sam srećan što smo uspjeli sve da pobijedimo i preskočimo konkurenciju.
I u finalu se davala prednost Francuzima, ali od prvog napada se vidjelo da su Španci gladni, da zatvaraju sve u odbrani, a u napadu Rafaelna paljba na čelu sa Juanchom Hernan Gomezom, koji je sipao trojke kao u filmu Hustle, a njegov brat Vili maltretirao Gobera i Poirija u reketu. U jednom momentu plus 21 za Furiju, da bi tada krenula Francuska da daje znakove života, uspjeli su da ludačkom serijom priđu na minus 3. Osjetio je to Scariolo, zatražio timeout, a nakon toga se polako sve vratilo na staro. Pogodila je Španija 15 trojki i to je na kraju bilo presudno. Juancho Hernan Gomez je ubacio 27 poena, a njegov brat Vili dodao je 14, koliko i Lorenzo Brown, dok je Jaime Fernandez meč završio sa 13 poena. Vili je proglašen i za MVP-a šampionata potpuno zasluženo. Teško je objasniti riječima šta osjećam. Jako sam ponosan na sve, od saigrača preko trenera do svih u savezu. Zaslužili smo zlato, rasli smo kroz turnir, što je nevjerovatno. Povjerenje u slačionici je nešto posebno. Jako sam zahvalan što sam bio dio ovog fantastičnog tima i što su svi vjerovali u mene. Trener Scariolo je poseban, vidio je moj rast i pustio me da igram najbolju košarku. Kod Francuza, koji s obzirom na igre na ovom prvenstvu mogu biti zadovoljni srebrom, najefikasniji bio je Evan Fournier sa 23 poena. Proglašena je i prva petorka Eurobasketa, čine je uz MVP-a Vilija, Lorenzo Brown, Rudy Gobert, Dennis Schroeder i Anisa Detokumpo. Nekoliko informacija u odjevi. Nekadašnji biser crnogorskog fudbala Luka Đorđević karijeru nastavlja u ruskom Sočiju. Ministar sporta i mladih Vasilije Lalošević, nakon razgovora sa predsjednikom Teniskog saveza Crne Gore Dimitrijem Rašovićem, istakao da je našoj zemlji neophodan teniski centar. Na evropskom prvenstvu do 19 godina naši vaterpolisti u 19 sati igraju protiv Mađarske. Jelena, o sportu to je sve. Uroše, hvala. Vijesti dana, gledamo još jedno. Nakon 8 sastanaka predstavnika stare većine iz DF-a kazali da je postignut dogovor o formiranju nove vlade, te da je mandatar Miodrag Lekić. URA prijedlogu dala verbalnu podršku, ali bez potpisa. Čeka se šta će reći predsjednik. Ne očekujem da bi se predsjednik države upuštao u avanture da osporava ono što su bazični principi demokratije. Velika Britanija ispraća kraljicu Elizabetu II. Na sahrani više od 2000 gostiju, među kojima nekoliko stotina šefova država. Ministar pravde u tehničkom mandatu Marko Kovač pozvao poslanike da na jutrašnjoj sjednici izaberu članove sudskog savjeta kako bi se deblokiralo pravosuđe. Osvrnuo se i na blokadu Ustavnog suda. U tom smislu bilo kakvo opuštanje u izborni proces bez izbora sudija Ustavnog suda, mislim da ne bi imalo smisla. U nekadašnjoj fabrici namještaja Javorak u Nikšiću uništeno preko 2 tone narkotika. Tržišna vrijednost 4 miliona eura. Ovo je jedan nastavak kontinuirane borbe protiv organizovanog kriminala. Sve čestitke službama bezbjednosti, samo tako da nastave. Sjutra sunčano do 25 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.